Danas je uručena nagrada najboljem maturantu Subotičke srednje škole u školskoj 2011-2012. Godini. Kad smo dobili sve predloge, odlučili smo da nagradu dobije Milan Bodić iz gimnazije Svetozar Marković, koji je inače i đak generacije. I kriterijum je bio taj da smo gledali pored aktivnosti koje imamo u školi, takmičenja i van nastavne aktivnosti. Milan je između ostalog u četvrtom razredu osvojio prvo mesto na republičkom takmičenju iz engleskog jezika i od svih prispelih kandidata on je jedini imao prvo mesto na republičkom takmičenju i to je, da tako kažem, prevagnulo, mada su i ostali kandidati bili kvalitetni, ali ovde odlučivala nijansa. Inače, Milan je aktivan u debatnom klubu, učestvuje na takmičenju iz hemije, iz biologije, uglavnom prirodnjake, pa je iz tih predmeta i išao. Nagrađeni abiturijent Milan Bodić nagrađen je turističkim putovanjem u Prag i Bratislavu. Prosek u školi mi je 5.00 svake godine. Nosim Vukovu diplomu iz gimnazije kao i iz osnovne škole, a što se takmičenja tiče, najveći uspeh sam postigao ove godine na republičkom takmičenju iz engleskog, tu sam bio prvi. Pored toga, išao sam i na okružna takmičenja iz biologije u prvom razredu, iz hemije, ali tu nisam postigao neki naročit uspeh.